latissimus poza. Relaks. Bočna grudna poza. Relaks. Zadnja dupla biceps poza. Ajde Mile. Relaks. Zadnja latissimus poza. Relaks. Triceps poza. Relaks. Stomak i butine. Relaks. Molim takmičare da se povuku 2 koraka unazad. Ispred sudije broj 3. Takmičar s rednim brojem 8. Takmičar s rednim brojem 8. Ispred sudije broj 3. Takmičar s rednim brojem 44. I takmičar s rednim brojem 43. Relaks. Jedan korak unazad zbog svetla. Relaks. Prednja dupla biceps poza. Relaks. Bočna grudna poza. Relaks. Zadnja dupla biceps poza. Relaks. Stomak i butine. Relaks. Prednja dupla biceps poza. Relaks. Bočna grudna poza. Relaks. Zadnja dupla biceps poza. Relaks. Stomak i butine. Relaks. Hvala takmičarima.
molim vas, povucite se u vrstu.